Živkucin. Nudi se Bosnić, evo Stefana Bosnića. Bosnić, kako je lepo razmišljao, 100%! 1-0! Gol, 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 gol! 1-0 Nikola Tomić! Kakva akcija, kakva lucidnost Stefana Bosnića i maestralna egzekucija Nikole Tomića. Odličan početak meča Srbije, ispala je odbrana Gruzije. Divno naši započinju i postižu gol u 7. minutu. Kurdadze. Kurdadze pogađa 1-1. Je li Srbija spremila neku akciju iz ovakvih auta? Tomić. Prilika je Novaković, šanse i dalje. Žarko Matić! 2-1! Kakav gol! Kakav gol Žarka Matića! Čekali smo dugo našeg napadača i evo ga u izuzetnom trenutku za naš tim. Prava bomba pod prečku vrsnog strelca i konačno prvi pogodak na svetskom prvenstvu u idealnom trenutku, 25. minutu. Srbija vodi 2-1. Živkucin ispada, Živkucin zatvara, Bajić to kupi. Odmah se potencira, brža igra, Bobar, prilika je, Bobar, Bobar, Bobar! Evo Jovana Bobara! Opet dobar Jovan Bobar, 3-1. Eksplodirao je na ovom svetskom šampionatu. Pogledajte ovo, divno! Divno u završnici. Kakva saradnja golmana Bajića i Jovana Bobara. Kao nekada Di Canio postiže divan gol. Za prednost Srbije 3-1 zasluženo. Kakav potez sada Gruzina. Kakav gol! Spektakl Georgija Apciaurija. Spektakularan gol Apciaurija. 3-2. Kao Ricardinho, nekada u Beogradskoj areni, prevario je Živkucina, kao tada Portugalac Pršića. Da vidimo, divno i lepa završnica. Kakva drama u Baku. Bosnić, bravo Stefane, opet Stefan Bosnić i dalje Bosnić. Pravi pametan faul. Srbija je u četvrtfinalu! Srbija je u četvrtfinalu svetskog prvenstva! Bravo za Nebojšu Desnicu! Bravo za naše momke! Srbija ide u četvrtfinale svetskog prvenstva! Sjajna igra, velika borbenost, prava drama, lepi golovi i mogu slobodno reći najlepša utakmica osmine finala.